Prema mišljenju visoko rangiranog i višestruko odlikovanog oficira ratnog vazduhoplovstva Indije Anil Čopre, višenamenski borbeni avioni F-16 nisu ništa bolji od preostalih ukrajinskih MiG-ova 29. Ukoliko Ukrajinci nameravaju da potisnu avione MiG-31, moraće da opreme svoje F-16 savremenim radarima, avionikom i raketama vazduh-vazduh AIM-120 dometa 180 km, ali bi u tom slučaju bili inferiorni po pitanju dometa u odnosu na MiG-31 naoružanih raketama R-37M, ocenjuje Čopra, prenosi Eurasia Times. Opremanje F-16 pomenutim raketama bi smanjilo ogromnu razliku u dometu, omogućilo ukrajinskim pilotima da lete bliže liniji fronta i potisnulo MiG-31 u dubinu vazdušnog prostora Ruske Federacije, dodao je penzionisani maršal. Ipak važno je naglasiti da bi ovakav razvoj događaja bio moguć samo ukoliko Zapad Ukrajini isporuči najsavremeniju varijantu rakete sa oznakom AIM-120D, dometa 180 km. Sa druge strane, veća je verovatnoća da će veći deo isporučenih raketa pripadati ranije modifikaciji poput AIM-120C, čiji je domet oko 100 km, dakle znatno manji nego u slučaju R-37M. Čopre podsjetio i da su ruski MiG-ovi 31 do sada oborili niz ukrajinskih letelica upravo upotrebom R-37M, kao i da su lovci presretači naoružani raketama dugog dometa u avgustu prošle godine naterali u beg izviđački avion P-8A Poseidon norveške avijacije, koji je patrolirao u blizini vazdušnog prostora Rusije.